Novosadski tim Al-Wahda u basketu 3 na 3 postoji već 4 godine, a do sada je već 2 puta osvojio svetsku titulu. Ipak, kako kažu, na poslednje održanom turniru u Bukureštu bilo je napeto i neizvesno. Zaista zanimljiv turnir, dosta dobrih ekipa. Jedno teško polufinale protiv Amerikanaca iz Njujorka, koji su onako atletski i fizički dominantnija ekipa od nas, ali nisu mogli da odgovore na stil igre i na kraju na toj neizvjesnoj završnici smo prelomili na našu korist, dok eto u finalu ponovo protiv sigurno jednog od najboljih ekipe na svijetu Ljubljane smo ih, mogu slobodno reći, demolirali sa rezultatom 21-6 i eto na neki način taj poraz iz Praga u polufinalu od njih smo nadomestili. Ovo je novosadskim basketašima bio treći challenger u ovoj godini nakon što su osvojili svetsku seriju u Japanu i u Pragu, a u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Amsterdamu osvojili su prvo mesto. I na drugim kvalifikacionim turnirima koje su igrali u ovoj godini osvajali su uglavnom jedno od prva tri mesta. A evo i šta zapravo jeste basket 3x3? Pa 3x3 je maltene svima poznato koji su ikad izašli na terene napolju, to je ulični basket, igra se 3 protiv trojice na jednom košu. S tim što ovo što mi igramo, to jest ovo profesionalna 3x3 košarka je malo drugačija nego što se igra po terenima u Novom Sadu. Brže se malo igra, napad traje 12 sekundi, nema vremena nešto puno sad tu da se dribla. Bulut je podsjetio da će ekipa Al-Wahde u subotu na Štrandu održati peti po redu turnir 3x3 Novi Sad Streetball, na kome će osim ove ekipe učestvovati još 6 ekipa, od kojih će jedna također biti novosadska. Mi biramo ovaj teren i hoćemo da bude ovo jedno od prepoznatljivih mesta što u Srbiji pa i širom nje. Imamo ove godine, pravimo međunarodni turnir, više promotivnog karaktera, ima 6 ekipa koji će se takmičiti, 2 ekipe iz Beograda, 2 ekipe novosadske, 2 ekipe, to jest 1 ekipa iz Mađarske, 1 iz Hrvatske. Mi vodimo računa da predstavimo ljudima u Novom Sadu, ljudima koji će doći u Novi Sad zbog ovog događaja, da predstavimo ono što mi radimo na najbolji mogući način. Ždero je dodao i da su momci iz ove ekipe odlučili da i sami učestvuju na ovom turniru, jer ih Novosađani još uvek nisu gledali na nekom od bitnijih takmičenja.